Osnovna škola Njegoš u Berkovićima jedna je od malobrojnih u Republici Srpskoj u kojoj nastava nije počela 1. septembra. Razlog je rekonstrukcija fasade škole koja je počela sredinom augusta. Od ponedjeljka uporedo teku časovi i završni radovi. Duži period otpadali su veći komadi što je narušavalo bezbjednost djece i stabilnost zidova. Najveća površina fasade je skinuta i zamijenjena novom. Prethodna fasada na školi urađena je prije 15 godina i nije dugo potrajala. Vjerovatno zbog lošeg materijala i podloge koja je bila zidana cigla, škola je rađena 64. 5. 6. godine, kad je krenula prvi puta nastava u njoj. Kvalitet radova nije zadovoljio i prethodnih godina škola imala probleme sa komadima koji otpadaju. Zbog značaja škole za malu sredinu, kakvi su Berković i opštini, kažu da su odlučili da radove finansiraju iz lokalnog budžeta. Odustali su od ugradnje termofasade, iako je materijal bio kupljen. Vrijednost radova je 25.000 maraka. Konsultovali smo stručnjake građevinske struke, pošto se radi o starom objektu, debljine zidova preko pola metra, dakle, samo po sebi nije bilo potrebno i radili smo ovaj, mada bi nas skoro isto došlo povodom cijenja koštanja. Zbog radova dva ispuštena radna školska dana bit će nadoknađeni u prvom polugodištu. Postigli smo potpun dogovor da se dvije subote, jedna dakle u septembru, ne ova koja je pred nama, već ona naredna, i vjerovatno prva subota u oktobru održi nastava po časovima, po rasporedu časova za četvrtak i petak. Tako da nećemo imati nikakvog problema sa realizacijom nastave u prvom polugodištu. Prije 20 godina donatorskim sredstvima zamijenjeni su krov i otvori. Radovi na fasadi bi trebalo da budu završeni do kraja ove sedmice.